Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Nevena Dukić, a vi pratite Kraljevačku hroniku. Evo i pregleda najvažnijih vesti. Šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bertolini posetio Kraljevo. Tokom posete obišao Matarušku banju, Dnevni centar za decu sa autizmom i Regionalnu privrednu komoru. Bez obzira na požare u Grčkoj, Kraljevčani ne odustaju od letovanja u toj zemlji. Mateja Milošević iz Ivanjice u zlatnom timu košarkaša koji su prvaci Evrope. Kraljevo je danas posetio šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bertolini. On je prvo obišao Matarušku banju, za čiju revitalizaciju je Evropska unija obezbedila sredstva, a zatim i Dnevni centar za decu sa autizmom i Regionalnu privrednu komoru. Šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bertolini tokom boravka u Kraljevu prvo je obišao Matarušku banju zajedno sa gradonačelnikom Predragom Terzićem, koji mu je objasnio kakva je banja nekada bila i da je plan da se rekonstrukcijom banji vrati njen stari sjaj. Nedavno su u okviru javnog poziva EU Pro Plus programa za projekte poslovne infrastrukture gradu Kraljevu dodeljena sredstva za realizaciju projekta revitalizacije Mataruške banje, čiji je cilj unapređenje turističke ponude ovog mesta. Obezbeđeno je ukupno 360.000 evra iz njihovog budžeta, što sa 68.000 evra iz budžeta grada Kraljeva čini značajna finansijska sredstva koja ćemo iskoristiti za rekonstrukciju vodovodne mreže u dužini od preko 5 km i 300 metara. Tako da će svi naši stariji sugrađani koji su smešteni u gerontološkom centru sada imati sigurno vodosnabdevanje. Sigurno vodosnabdevanje će imati i naši sugrađani koji imaju povrede i koji su smešteni u rehabilitacionom centru Agens, ali i svi gosti Mataruške banje. Pored toga, novac će biti uložen za zamenu klupi i kanti za otpadke, a tim sredstvima će se rekonstruisati i dečje igralište. This example in Kraljevo is one of example that I would... Ovaj primjer Kraljeva preporučujemo svima širom Srbije, jer predstavlja jednu združenu inicijativu sa lokalnog nivoa i evropskog nivoa da bi se rekonstruisala Mataruška banja i njena rekonstrukcija će onda omogućiti dalje privredni razvoj, što će opet zadržati mlade ljude u zemlji. Hteo bih da se zahvalim opštini Kraljevo, UNOPS-u i svima koji su učestvovali u ovom projektu, jer svi projekti koji imaju za svoj cilj vodu i koji daju značaj i važnost vodi predstavljaju u stvari životodavne projekte. Preduzeće Ekonomiz Ušće je kupilo prirodno lečilište Matarušku i Bogutovačku banju, koje se nalazilo u stečaju i do sada su uspeli da renoviraju hotel Mineral u Bogutovačkoj banji i restoran Kapicu u Mataruškoj banji, dok su u toku radovi i na hotelu Termal. Rekonstrukcija hotela Termal je već krenula. Nadam se u naredne dve godine da će kompletnu rekonstrukciju hotela biti završena. Tu se radi od 8.000 kvadrata. Uradit ćemo spa centar, uradit ćemo otvoreni bazen i kompletna rekonstrukcija samog hotela. Koristim i priliku da se zahvalim gradu Kraljevu i Predragu Terziću na zaista velikoj pomoći samog grada i da se zahvalim najviše Evropskoj uniji na odobrenim sredstvima za rekonstrukciju parka i same vodovodne mreže i dečijeg parka. Tokom obilaska Mataruške banje, Predrag Terzić je podsjetio da je ovo samo još jedna od investicija Evropske unije upućena Kraljevu. Mi smo uz njihovu svesrdnu finansijsku pomoć posle rekonstrukcije atletskog stadiona u Kraljevu izgradili platformu koja omogućuje osobama s invaliditetom, ali i majkama sa malom decom da mogu brže da stignu do atletskog stadiona kao i do rekonstruisanih terena pod obalom. Obezbedili smo sredstva za projektno-tehničku dokumentaciju za odvođenje atmosferskih voda u Ševcu i kada budemo realizovali ovaj projekat, to će biti veoma značajno za sve one privrednike koji imaju privredne objekte, koji imaju fabrike, koji imaju proizvodnju, koji imaju svoje firme u Ševcu. Ukupno smo realizovali čak 21 projekat.
Nakon obilaska Mataruške banje, delegacija na čelu sa Bertolinijem uputila se u Kraljevačko udruženje za pomoć osobama sa autizmom, koje je i napravljeno zahvaljujući sredstvima Evropske unije. Veliko mi je zadovoljstvo da vidim da se u Kraljevu ne posvećuje pažnja samo privrednom razvoju, već se jednaka pažnja posvećuje i najugroženijim sugrađanima. Mladi sa posebnim potrebama zaslužuju svu pažnju koja može da se posveti i tu pažnju posvećuju zajedno u partnerstvu Evropa i Srbija. Oni dobijaju ovde podršku od udruženja, od lokalnih vlasti, centralnih vlasti i od nas sa evropskog nivoa, što je partnerstvo koje daje odlične rezultate. Nadogradit ću se na priču gospodina Bertolinija i još jednom izrazit ću veliku zahvalnost delegaciji Evropske unije u Srbiji koja je u saradnji sa vladom Srbije pomogla kroz program EU Pro Plus upravo naš projekat uspostavljanje i razvoj usluge dnevnog boravka za osobe sa autizmom. Vrlo bitno da je i grad Kraljevo partner na ovom projektu, te možemo da kažemo da je tu konačno uspostavljena ta multisektorska saradnja i na radost svih nas, a naročito dece sa posebnim potrebama, dece sa autizmom, konačno ćemo i uspostaviti uslugu dnevnog boravka. Bertolini je svoju posetu Kraljevu završio sastankom sa privrednicima u regionalnoj privrednoj komori. Policija u Kraljevu rasvetlila je tešku krađu i razbojništvo na području grada i uhapsila DP 94. godište iz Kraljeva zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio ova krivična dela. On je, kako se sumnja, krajem jula podesnim predmetom obio ulazna vrata kuće 26-godišnjeg sugrađanina, ušao unutra i ukrao više tehničkih uređaja. Takođe, on se sumnjiči i da je uz pretnju pištoljem od 46-godišnjeg vozača taksija nakon vožnje oduzeo 7.000 dinara i mobilni telefon. Policija je kod DP pronašla repliku pištolje i deo ukradenih predmeta koji su vraćeni vlasnicima. Njemu je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Kraljevu. Požari i bukte u Grčkoj na više lokacije već nekoliko dana. Iako su pojedini srpski turisti otkazali svoje letovanje u strahu od vatrene stihije, kako saznajemo, Kraljevčani od letovanja ne odustaju. Poslednjih dana jula besnili su šumski požari širom grčkog ostrva Rodos, a turisti su sa ove destinacije bežali na sve moguće načine, pa i čamcima. Nekoliko srpskih turista je evakuisano sa ovog ostrva. Vatrena stihija proširila se i na ostrvo Krf i Eviju, a zahvatili i deo Halkidikija. Iako su požari uobičajena pojava tokom leta, ovoga puta je bila dosta gora situacija. Međutim, kako saznajemo u turističkoj agenciji Tomaš Turs, naši sugrađani ne odustaju od letovanja u Grčkoj i nema otkaza aranžmana za naredni period. Da li se nešto situacija promenila u poslednjih nekoliko dana s obzirom na požare u Grčkoj i da li Kraljevčani odustaju od letovanja? Ne odustaju, velika je potražnja i zainteresovanost bez obzira na novonastale situacije, samo je baš veliki kapacitet rasprodat. Pitaju, ali generalno i ne odustaju. Generalno, znači, pitaju, ali se više raspituju za taj, da kažem, bliži prvi prsten, pošto im je bliži. Da su građani željni odmore i to na peskovitim plažama, pokazuju interesovanje za brojne destinacije, od kojih tradicionalno najveće vlada za Grčku. Savet za putnike bi bio da dođu na vreme i rezervišu svoje letovanje. Velika je potražnja bila pored Grčke i Crne Gore, Turska, Tunis i Hurgada. Naši putnici su mogli da ostvare povoljnosti za plaćanje do kraja godine u vidu čekova ili administrativne zabrane. Pomenula bih, pored letovanja, da su naša putovanja tokom cele godine sva sigurna, da smo uveliko pustili i jesenje programe putovanja, znači metropole. Novina od destinacija je Pariz. Aleksandar Seničić, direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencije, kaže da u situacijama kada je više sila u pitanju, poput ove, agencije imaju pravo da naplate sve stvarne troškove, to je troškove aviokarte, smeštaja, transfera, odnosno sve ono što je agencija unapred platila, a ne može da izvrši povraćaj novca. I napominje da nije bilo previše otkaza aranžmana u Srbiji. Jasno je da je turizam jedna od ključnih, ako ne i ključna oblast privrede Grčke koja je uspela da se oporavi nakon dužničke krize 2018. a onda i korona krize započete 2020. godine. Situacija sa požarima svakako će uticati na ovu turističku sezonu. Zaronite u životnu harmoniju.
Osnažite svoje zdravlje i kondiciju. Obnovite duševnu energiju. Oslobodite se stresa. Mineralni izvori za lekovit i prijatan odmor. Bogutovačka banja, Hotel Mineral. Trgovinski lanac Mere u novom i većem prostoru u blizini Šumarske škole u Kraljevu dočekuje svoje cenjene kupce svakog dana od 9 do 21 čas. Širok asortiman ruskih i srpskih proizvoda po izuzetno povoljnim cenama. Smrznuto testo i pecivo, suhomesnati proizvodi, smrznuta riba i proizvodi od ribe, slatkiši, kućna hemija. Niske cene svaki dan. Trgovinski lanac Mere, Karađorđeva 264 u blizini Šumarske škole. Dobrodošli. Predstavljamo vam BioStil kolagen Tomislava Majića. BioStil kolagen izdvaja se zbog prirodnog i jedinstvenog sastava. Poručite odmah i čeka vas 50% popusta i besplatna poštarina. BioStil kolagen. Tražite kvalitetan računar za gaming ili poslovnu upotrebu, a pristupačne cene? Usponu vas čeka raznovrsna ponuda koja garantuje najbolji odnos cene i kvaliteta. Naše računare možete pronaći i u svakom većem distributivnom lancu. Posetite Uspon maloprodajne objekte u Čačku, Užicu, Kraljevu, Gornjem Milanovcu, Raškoj ili pogledajte ponudu na online shopu uspon.rs i pronađite baš ono što vam je potrebno. Mega Maxi Kraljevo je otvoren. Promenili smo samo ime, a mega uštede su nikad veće. Ne propustite novi Mega Bazar sa nevjerojatnim sezonskim ponudama i akcijama. A povodom otvaranja za posjetioce imamo specijalnu ponudu. Aparat za espresso na popustu 50%. Tiganj za palačinke na popustu 50%. Usisivač Vox na popustu 55%. Polica na popustu 50%. Vidimo se! Na osnovu ugovora sa Republičkom direkcijom za imovinu, koji je potpisao gradonačelnik grada Kraljeva Predrag Terzić, grad Kraljeva dobio pravo svojine na nepokretnosti koju čine zgrada ugostiteljstva na Trgu srpskih ratnika sa poslovnim prostorom u podrumu, suterenu, prizemlju i na prvom spratu, kao i na pripadajućem delu zemljišta. Pariz je postao gradski, objavljeno je na zvaničnom Facebook nalogu doktora Predraga Terzića, gradonačelnika Kraljeva. U tekstu se navodi da će prenosom vlasničkih prava nad objektom sa Republike Srbije na grad Kraljevo, a za potrebe Kraljevačkog pozorišta, jedan od simbola grada na Ibru, nekada čuveni hotel i restoran Pariz, biti zaštićen od propadanja, deo bogatog kulturno-istorijskog sećanja sačuvan i oživljen i da će restoran nastaviti da radi, dok će Kraljevačko pozorište dobiti znatno bolje uslove za rad i izaći na centralni gradski trg. U nastavku Kraljevačke hronike neke druge vesti. Košarkaška reprezentacija Srbije, igrači do 18 godina, postali su šampioni Evrope. Na okončanom šampionatu u Nišu u finalu je Srbija pobedila Španiju i time se ova generacija upisala u istoriju srpske košarke. Među 12 veličanstvenih igrao je i Ivanjičanin Matija Milošević, koji je u finalu imao 10 svojih slavnih minuta protiv selekcije Španije. On je bio gost u našem studiju i evo intervjua sa dečkom koji se sa 18 godina okitio zlatnom medaljom. Da li je u neku ruku ovo bilo očekivano? Pa iskreno, svi smo imali taj cilj da osvojimo zlatnu medalju, ali iskreno, pored Španaca, Francuza i tako tih ekipa, nismo se baš nadali da smo favoriti, da ćemo mi baš biti ti koji će osvojiti, ali cilj je bio, nada je postojala, trenirali smo, spremali smo se za to mjesec dana i eto, uspeli smo u tome. Vaš trener Stefanović kaže da definitivno nije imao šta da kaže posle onog finala koje ste odigrali protiv Španije. Gotovo cela utakmica se lomila, Španci su pokušali da uhvate taj priključak da budu u egalu sa vama. Međutim, šta je presudilo posebno u finalnoj utakmici? Pa presudilo je, ja mislim, ta publika koja je ono navijala i koja je konstantno pravila pritisak i momcima s druge strane, to je Špancima, i oni su se malo pogubili u tom trenutku. Mi smo dali gas, stisli odbranu, pogodili neke bitne šuteve, odvojili se na 10 razlike i priveli utakmicu kraju. U toj trećoj četvrtini to je presudilo, otprilike, po mojem mišljenju.
Kada gledamo srpsku reprezentaciju po imenima, to su uglavnom igrači koji su imali šampionate iza sebe, da li možemo da kažemo da bezmalo ovakav uspeh ova ekipa može da ponovi i u većem uzrastu? Pa znate kako, mi mladi igrači do 18 godina se razvijamo i svako se razvija drugačije, u drugačijem smeru i tako sad. Ja se nadam da ćemo mi sljedeće godine i one tamo osvajati stalno, da ćemo biti tu, ali mi smo mladi momci, ono, nikad ne znaš kako će put da te vodi i svi se nadamo, svi imamo ambiciju da osvajamo još više i medalja i sve, ali ne znam, to je sad pitanje neko. Ti si upravo priveo sezonu kraju u Čačanskom borcu i Dejan Mijatović, vaš trener, je rekao da može da bude zadovoljan sezonom koja je bila iza vas. Da li je bilo naporno? Pa iskreno, posebno ove sezone je bilo baš naporno jer smo imali dosta treninga i ja, pošto sam junior, pa sam trenirao i s njima i sa borcem, prvim timom, i bio sam na dvojnoj licenci u Železničaru. Stvarno sam je bilo baš dosta treninga, baš je bila naporna onako sezona i baš smo istrajali u tu cijelu sezonu da izguram, da izdržim, da i ove pripreme sad i sve to kad se završilo, da ono uspijem. Stvarno je generalno bila baš teška sezona. Šta i kako dalje? Da li si u pregovorima sa nekim klubom? Jer posebno posle osvajanja ove zlatne medalje, verujem da je interesovanje klubova posebno veliko za vas mlade igrače. Pa jest, interesovanje je veće sigurno i imam par nekih ponuda. Sad razmišljam, došao sam malo na odmor ovde kući u Ivanjicu da odmorim par dana, pa ću vidjeti o tome, te kasnije malo prvo da odmorim, malo da skrenem misli, da malo odmorim mozak, pa ću vidjeti kasnije šta i kako. Ima ponuda, tako da vidjet ću. Nadam se da će se odlučiti najbolje. Komisija za nagrade i priznanja Skupštine grada Kraljeva poziva građane, preduzeća, ustanove, organizacije, mesne zajednice, društva i stručna udruženja da podnesu predloge za dodelu priznanja i nagrada grada Kraljeva za 2023. godinu. Obrazložene predloge u pisanoj formi potrebno je dostaviti Komisiji za nagrade i priznanja Skupštine grada najkasnije do 23. avgusta, a potrebne informacije se mogu dobiti u Odeljenju za poslove organa gradske uprave, Odsek za poslove Skupštine grada, Kancelarije broj 106 ili na telefon 306 017. U nastavku Kraljevačke hronike da pogledamo još neke servisne informacije. Posete pacijentima koji se nalaze na bolničkom lečenju u opštoj bolnici Studenica biće dozvoljene u terminima utorkom od 14 do 15 časova i subotom od 14 do 16 časova. U skladu sa instrukcijama Ministarstva zdravlja u poseti može biti samo jedan posetilac u trajanju posete od 30 minuta uz obavezno nošenje zaštitne maske. Iz opšte bolnice Studenica mole su građane da se prilikom posete pacijentima pridržavaju važećih uputstava i poštuju kućni red ustanove. Novo radno vreme COVID ambulante za odrasle koja se nalazi u ulici Cara Lazara 63 od 21. juna je od 7 do 14 časova. Broj telefona ove ambulante ostao je nepromenjen 301 707. Prema podacima Hidrometeorološkog zavoda, i sutra će biti pretežno sunčano i veoma toplo uz pojačanje južnog vetra u Banatu. Najniža temperatura 17, maksimalna 38. U toku noći na severozapadu Srbije biće nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, a moguće je pojava kratkotrajnih nepogoda u vidu grada i jakog vetra u zoni pljuskova. Već za vikend sledi na oblačenje i osetno zahlađenje sa kišom, a temperatura će pasti i do 15 stepeni. Još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Šef Odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bertolini posetio Kraljevo. Tokom posete obišao Matarušku banju, Dnevni centar za decu sa autizmom i Regionalnu privrednu komoru. Bez obzira na požare u Grčkoj, Kraljevčani ne odustaju od letovanja u toj zemlji. Matija Milošević iz Ivanjice u zlatnom timu košarkaša koji su prvaci Evrope. To bi bilo sve što je ekipa informativnog programa pripremila za današnju Kraljevačku hroniku. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Prijetno večer.